Daliborka, pregled dnevne štampe u nastavku počinjemo od naslovnice nezavisnog dnevnika Vijesti. Diplomate pozivaju na smirivanje tenzija iz ambasade SAD-a zabrinuti zbog eskalirajuće retorike povodom ustoličenja poručuju da je bezbjednost građana na prvom mjestu. Iz delegacije Evropske unije ističu da su izjave koje kreiraju etničke i vjerske tenzije u suprotnosti sa evropskim vrijednostima. Privilegije će početi da se tope u sudskom savjetu, nemaju dilemu da su postupili ispravno odobrivši funkcionerske naknade za 22 bivših sudija koji treba da idu u penziju. Iz Ministarstva pravde najavljuju mogućnost preispitivanja ove zakonske mogućnosti koja bivše sudije, tužioce, poslanike, ministre stavlja u privilegovan položaj. Tajić napustio barsku plovidbu, izvršni direktor državne kompanije podnio ostavku zbog pisanja vijesti o optužbama predstavnika manjinskih akcionara kompanije Aleksandra Jovovića na račun novog rukovodstva i prepiske koju je tim povodom Tajić imao sa redakcijom. Dvojicu ubili, kapetana poveli sa sobom, uprava policije podnijela krivičnu prijavu protiv kriminalne organizacije Veljka Belivuka zbog ubistva Damira Hodžića i Adisa Spahića. Nacija i religija nisu ključne za popis. Talibani su heroji za džihadiste širom svijeta. Međunarodna zajednica strahuje da će Afganistan postati rasadnik terorizma. Na naslovnici dana specijalno državno tužilaštvo vodi istragu protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka za višestruka ubistva, žrtve mamili na sastanke i ubijali ih u Crnoj Gori. Ministarstvo vanjskih poslova bez komentara povodom odluke italijanskih vlasti o diplomatskom predstavniku u Milanu, novi udarac crnogorskoj diplomatiji i ostali konzuli pod lupom. Načelnica Žabljačkog katastra se uključila u polemiku oko vlasništva nad Cetinskim manastirom. Prijestonica ne može biti vlasnik vjerskog objekta. Podgoričanin DC uhapšen zbog otmice sugrađanina MB, oteo ga, vezao i tukao zbog 4.000 eura. Povodom novonastale epidemiološke situacije izazvane pojavom delta soja u Crnoj Gori, šefica Svjetske zdravstvene organizacije Mina Brajović upozorava u izjavi za dan odsustvo zajedničke borbe nosi živote. Pobjeda za godinu i po trajanja pandemije Crna Gora primijenila dijametralno suprotan koncept u odnosu na COVID krizu. Nova vlast prioritet ipak dala ekonomiji. Morali zbog punjenja budžeta i da se umire. Nacionalni inženjering objelodanjen plan Beograda za predstojeće nacionalno izjašnjavanje u Crnoj Gori, Srbi da budu većina nakon popisa bošnjačku i albansku dijasporu izbrisati iz biračkog spiska. Predsjednik pokreta za promjene ocijenio da je on pravi čovjek za članstvo u bordu Prve banke. Medojević poručio, iz mojih istupa u parlamentu se vidi koliko sam kompetentan. Vanredna sjednica Skupštine prijestolnice zakazana za 27. avgust. Gradonačelnik Cetinja pisao ambasadorima da utiču na smirivanje tenzija. Kašćelan kaže ustoličenje Joanikija da se održi na nekom drugom mjestu. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković razgovarao sa predstavnicima osnovne škole Vladimir Nazor. Glavni grad ponudio 50.000 eura za prevoz đaka. Biljana Matijašević, nezavisni dnevnik Vijesti, u nastavku je naša gošća u okviru rubrike Pregled dnevne štampe. Biljana, dobro jutro i dobrodošla. Diplomate pozivaju na smirivanje tenzija. Koja je tvoja poruka? I ja isto poručujem da se smire tenzije i da se uvaži preporuka diplomata. Mislim da je nama svima jasno da moramo svi moraju sve da učine da se ne desi neki incident na Cetinju. Dakle, što se bliži taj dan ustoličenja mitropolita Joanikija na Cetinju, tenzije su sve jače, svi to osjećamo. Dakle, diplomate poručuju da se nađe način da to prođe mirno. Čak vidim i da se provlači i predlog da to ustoličenje bude na nekom drugom mjestu ili čak da se odloži. Dakle, diplomate ukazuju da svi imaju pravo i na vjersko opredjeljenje i na mirna okupljanja, mirna protestna okupljanja, ali naravno da to bude sve u skladu sa standardima Evropske unije, što evo vidimo iz pojačane retorike prethodnih dana da sve ide ka nekom neželjenom toku. Čini mi se da bi trebalo razmotriti predlog da se odloži. Načelnik Prijestenice je apelovao da ustoličenje ne bude na
Cetinju. Hoće li se prihvatiti njegov predlog? Pa to je tradicija Mitropolije Crnogorsko-Primorske da se ustoličenje mitropolita održi na Cetinju. Međutim, evo, uslovi su takvi kakvi su da bi možda, eto, ja bih radije da oni, mislim, moj predlog bi bio da oni razmisle o nekom drugom terminu, da se to odloži za neki povoljniji moment. Zašto je ustoličenje podiglo ovolike tenzije? Pa, kod nas tenzije traju već i prije izbora. Dakle, zapravo sve je počelo od usvajanja one prve verzije zakona o slobodi vjeroispovijesti, kad se poteglo to pitanje vlasništva nad vjerskim objektima u Crnoj Gori i to nije riješeno. I dan danas mislim da to treba početi rješavati od početka, da se vidi kako je došlo do promjene vlasništva, ispitati svaki katastar posebno, da se vidi, znamo svi što se radilo od 90-ih i nakon 90-ih, kako su vlasništva prepisivane. I danas imamo ljude koji ne mogu da dokažu vlasništvo na nečim što jeste njihovo zbog propusta u katastru, a možda i nekih krivičnih radnji. Također, priča se ovih dana i o popisu. Nacija i religija nisu ključne za popis, to kaže Evropski zavod za statistiku Eurostat. On još nije upoznat sa crnogorskim nacrtom zakona o popisu stanovništva, ali ukazuje da izjašnjavanje o etničkoj pripadnosti može biti osjetljivo pitanje u mnogim zemljama. Iz Eurostata se odgovarajući na pitanje vijesti da li je evropski standard da se građani na popisu ne izjašnjavaju o naciji, rekli da zakonodavstvo Evropske unije o popisu stanovništva ne uključuje etničku pripadnost i ne daje posebne preporuke o ovoj temi. Pa većina država Evropske unije ne prikuplja podatke o naciji, nacionalnoj pripadnosti i jeziku. Dakle, to je čisto statistička kategorija da se prebroji, da se utvrdi broj stanovnika i struktura. Jedino kod nas se radi taj tradicionalni metod prikupljanja podataka od vrata, da bi se, jer nedostaju mnogi registri, to je i Monstat ukazao na nedostatak registara, prije svega adresnih registara, a preporuka Evropske unije da se uradi taj popis po standardima Evropske unije, ali s obzirom na to da Crna Gora nije još članica Evropske unije, nije obavezna da se pridržava odredbi, odnosno zakonodavstva Evropske unije, ali naravno preporuka je da se to uradi i da se razmotri da li baš da se građani izjašnjavaju po nacionalnoj osnovi, što naravno nije dobro kod nas, posebno u ovoj situaciji kada tenzije traju već posljednjih par godina. Pa evo, na naslovnici pobjede nacionalni inženjering. Srbi da budu većina nakon popisa bošnjačku i albansku dijasporu izbrisati iz biračkog spiska. Kako komentarišeš? Pa to mi je malo nemoguće, ali dobro, svi imaju neke želje. Jedno su želje, drugo je realnost, tako da sigurna sam da će biti onako kako je preporučila Evropska unija, odnosno Eurostat, i evo uskoro će biti najavljen je zakon o popisu, da će biti predlog utvrđen na sjednici vlade krajem avgusta. Tako da sam sigurna da će to biti onako kako je preporučila Evropska unija, jer je Crna Gora zemlja kandidat i nada se vrlo brzo da će postati članica Evropske unije. U vijestima danas je informacija o tome da je kvadrat stana u novogradnji 1233 eura. Prosječna cijena kvadratnog metra stana u novogradnju u Crnoj Gori u drugom kvartalu, april-jun, ove godine je bila 1233 eura i veća je za 1,1% u odnosu na prva tri mjeseca ove godine, dok je za 23,3% veća u odnosu na drugi kvartal prošle godine, saopšteno juče iz Monstata. Jeste, podaci pokazuju ono što i svi vidimo, da su kvadrat stana u Podgorici je sve skuplji u novogradnji, naravno što bliže centru, to je još, cijena je još veća i to svi vidimo. I ja recimo kao uskoro korisnik jednog stambenog kredita interesujem se za cijene, tako da je strašno teško naći povoljnu cijenu i lokaciju i dobru gradnju, tako da ne znam, eto, stvarno je to veliki posao za nekog ko traži stan. Iako sam recimo dobitnik kredita u okviru 1000+, što bi značilo da je nešto i povoljnija kamata, ali je teško naći stan po cijeni koja je naravno u projektu 1000+ ograničena na 1100, tako da je tih stanova sve manje. Ali evo, vidjet ću, imam još malo vremena, nadam se da ću ipak nešto naći. Da. Izvršni direktor državne kompanije Barska plovidba Zoran Tajić podnio je ostavku na tu funkciju na kojoj je bio tek oko 4 mjeseca, saznaju vijesti. Tajić je u ostavci, koju je utorak dostavio članovima odbora direktora Barske plovidbe, indirektno naveo da je njen uzrok pisanje vijesti o njegovim potezima i potezima aktuelnog odbora direktora kompanije, jer još nijesu raskinuti
za barskog brodara izuzetno nepovoljni ugovori o vremenskom zakupu njegovih brodova sa kompanijom Sea Pioneer iz Londona. Pa to je malo iznenađujuće da direktor jedne kompanije podnese ostavku zbog teksta u novinama. Dakle, nije to bio nekakav, kad sad nisu to bile optužbe za krivična djela da bi on podnio ostavku, a bilo je takvih, recimo, bilo je takvih tekstova u ranijem periodu, pa niko nije podnio ostavku zbog članaka u novinama koji su završili tužilaštvu, ali evo je iznenađenje. Ako je to tačno, da je zbog pisanja vijesti i svakako jeste problem su ti ugovori za barsku plovidbu koji su strašno nepovoljni o vremenskom zakupu i negoduju, akcionari negoduju sa razlogom, trebalo je preispitati te ugovore i naći način da se nešto povoljnije uradi. Da bi, u kakvom je stanju barska plovidba? Pa nije u dobrom stanju, inače crnogorska i barska plovidba su i zadužene i imaju kredite za brodove kojima plaćuje vlada, a i ti ugovori su vrlo nepovoljni, tako da to skoro i nema zarade za barsku plovidbu. Kako vidiš budućnost ovog preduzeća? Pa teško je, kriza je sve veća, tako da teško da će se oni iščupati, teško, bez državne pomoći, tako da će morati država da im pomaže još u narednom periodu, godinama još unaprijed će morati država da im pomaže. Dakle, bit će na grbači građana još jedan duži vremenski period. Druga informacija, Elektroprivreda će imati jednog sigurnog predstavnika u odboru direktora Prve banke. To je Velizar Čolović, dugogodišnji privrednik iz Nikšića, kojem je Centralna banka izdala saglasnost, dok kandidatura Nebojše Medojevića još zvanično nije proslijeđena u Centralnu banku Crne Gore, jer se čekaju podaci iz njegove radne biografije i uvjerenje da se protiv njega ne vodi krivični postupak. Čolović je dakle prošao bord Prve, Medojeviću traže biografiju. Pa teško da će Nebojša Medojević je za pobjedu, dakle, saopštio, iz mojih istupa u parlamentu se vidi koliko sam kompetentan. To nije sporno. Stvarno, Nebojša Medojević neko ko je pratio i rad Prve banke i cijelog finansijskog bankarskog sektora. Međutim, ono što se traži, uslov je da ima određeno iskustvo na rukovodećim pozicijama u bankarskom sektoru i da nije krivično gonjen. Međutim, znamo da svi da u tužilaštvu postoji predmet zbog pranja novca protiv Nebojše i optužba. Tako da će biti vrlo teško da ispuni kriterijume da bi ušao u bord direktora Prve banke, jer Centralna banka je vrlo stroga po tom pitanju. Vidimo da je jedan kandidat prošao i da je zadovoljio uslove, ali da Nebojša Medojević je to teško. Iako, kažem, nesporno je njegovo znanje iz te oblasti i nesporno da bi doprinio istraživanju i da bi razotkrio mnoge stvari koje se onako nameću godinama kada je Prva banka u pitanju i prethodna vlast. Privilegije će početi da se tope. U sudskom savjetu nemaju dilemu da su postupili ispravno, dobivši funkcionarske naknade za 22 bivših sudija koji treba da idu u penziju. Iz Ministarstva pravde najavljuju mogućnost preispitivanja ove zakonske mogućnosti koja bivše sudije, tužioce, poslanike, ministre stavlja u privilegovan položaj. To su naknade od oko 2000 eura. Jeste, najmanje 2000 eura mjesečno po sudiji. 20 sudija je otišlo u penziju, međutim oni su nezadovoljni zašto su morali da odu u penziju, tako da im je odobrena naknada da primaju narednih godinu dana po prestanku funkcije u visini njihove plate koje nisu male, dakle sve to iznad 2000 eura. Vidimo da ministarstvo najavljuje da će preispitivati takve povlastice, ali dok ministarstvo to preispita, vjerovatno će i proći ta godina, oni će dobiti te pare i opet bit će na teret budžeta. Dakle, nije samo to naknade, znamo da su oni dobili i stanove po povoljnim uslovima i ne samo jedan, nego i bilo njih. Kad govorimo o sudstvu i pravosuđu cjelokupnom, ne samo o sudstvu, da su dobili stanove po povoljnim uslovima, tako da imaju povlastice sa svih strana. Biljana, hvala ti najljepše. Nema nečega.